Dvodnevna obuka za pisanje projekata se sastoji iz teorijskog i praktičnog rada i polaznici se uče na primjeru svoje ideje da do kraja obuke samostalno napišu prijedlog za tu ideju. Zahtjevi koji se postavljaju pred privrednike nisu samo zahtjevi međunarodnih donatora, nego su to postali zahtjevi naših domaćih institucija, istakla je Snežana Dačić u ime Centra za obuku i edukaciju Krugovi u Bijeljini. Tokom ove obuke oni imaju priliku da nauče kako se pišu pojedini elementi prijedloga projekata, ali također i da nauče da njihova poslovanja moraju biti usklađena sa zahtjevima tih donatora, da njihovi ciljevi, misija, vizija mora biti usklađena sa određenim ciljima koji postavi donator, te ih savjetujemo da uvijek prate one pozive, one zahtjeve koje postavlja donator, da imaju u vidu uvijek svoja ograničenja u smislu financija, resursa, da se prilagode i u tom smislu zahtjevima donatora, da prate uvijek iz kog sektora dolaze zahtjevi za dodjelu sredstava i da tako i djeluju. Da u tom svom, u tim pripremama projekata uvijek razmišljaju da to nije klasičan zahtjev za pisanje zahtjeva za sredstva, nego da zaista moraju biti sigurni u ciljeve koje žele postići, u rezultate koje žele postići i sa kojim resursima oni raspolažu pri formiranju svojih projektnih prijedloga. Slaviša Jovanović, samostalni stručni saradnik za razvoj projekata Razvojne agencije grada Bijeljina, istakao je da su oni u proteklom periodu organizovali 4 javna poziva gdje su podržali preko 60 privrednih subjekata. Organizovali smo kao cjelokupno pružanje usluge, znači dio koji se odnosi za nefinancijsku podršku, za pisanje projekata da bi naši poslovni subjekti mogli da konkurišu za pisanje projekata, za razrađivanje svoje projektne ideje, da bi obezbijedili neka druga financijska sredstva iz raznih drugih fondova koji imaju na raspolaganju u toku svake godine. Agencija obavještava i lično, a i putem svoje web stranice i objavljuje i druge javne pozive gdje naši poslovni subjekti mogu da se prijave i da dobiju određena sredstva za razvoj, za svoj razvoj, unapređenje poslovanja i razvoj nekih novih poslovnih ideja. Jovanović istakao da je agencija u 2021. godini kroz 4 javna poziva dodijelila 220.000 konvertibilnih maraka preduzetnicima i izrazio nadu da će u 2022. godini, nakon usvajanja budžeta, preduzetnici moći da konkurišu na neke nove podsticajne mjere koje su u planu da realizuju u narednoj godini, kao što je podrška mladim za osnivanje biznisa, ali i podrška ženskom preduzetništvu. Danas ovdje na ovom našem događaju te, mogli da primijetite veliki broj mladih ljudi i to je veoma važno da mladi ljudi mogu da nađu svoje mjesto ovdje u našem gradu, da mogu da se da li samo zaposle ili da zajedno s nekim drugim osnuju neki svoj zajednički biznis, da ostanu da žive na ovom našem prostoru, a što je nama svima prvenstveno cilj, jer bez mladih ljudi, bez novih radnih mjesta nema na budućnosti. Brojni mladi preduzetnici su iskoristili priliku da nauče nove načine za privlačenje finansijskih sredstava za unapređenje poslovanja. Boban Blagić, radnik firme Turnkey Project iz Crnjelova, koja zapošljava 30 radnika, bavi se obnovljivim izvorima energije, kaže da želi da proširi poslovanje, a od toga značajnu ulogu mogu odigrati podsticaji iz evropskih fondova. Ovakvi seminari su za mene prilično jedno novo iskustvo, ali znači mi zato što mislim da imamo budućnost, jer mi i kao firma imamo mnogo zahtjeva što se tiče solarnih elektrana za ovakve poticaje iz EU fondova. Mi bismo to da podignemo na jedan viši nivo, znači da se to malo proširi to sve i da apliciramo za još više zahtjeva, i zato sam ja sad došao ovdje da kroz ovu obuku naučim kako i šta bi najbolje trebalo tu da se uradi da bi mogli da nastavimo dalje. Sandra Senić, majka troje djece, je u januaru ove godine pokrenula djelatnost mašinskog pranja tepiha, koju je, kako kaže, kroz finansijsku stabilnost omogućio ostanak na ovim prostorima. Trudim se da učestvujem u ovakvim projektima. Razvojna agencija grada Bijeljine me je podržala. Podržala je moj projekat finansijskom podrškom, a sada i edukativno. U svakom slučaju, uvek se trudim da učestvujem u ovakvim projektima. Nadam se da će u budućnosti biti još više ovakvih projekata. Smatram da nama
preduzetnicima, početnicima je ovakva vrsta mentorske pomoći itekako potrebna, finansijske svakako. Servis je počeo sa jednim zaposlenima, u avgustu mesecu smo zaposlili još jednog, do godine planiramo da zaposlimo dostavljača i još jednog radnika na mestu, radnika u servisu. Vanja Vasić, po struci arhitektonski tehničar, je odlučila krenuti stopama svog oca i djeda i registrovati firmu za mašinsko malterisanje. Kako kaže, podsticaji iz evropskih fondova mogu joj pomoći u širenju poslovanja i stvaranju boljih uslova za svoje radnike. Firma posluje od 4. februara, nadamo se dobrim rezultatima. Za sada smo imali dosta zaposlenih, međutim situacija u državi je natjerala moje radnike da napuste zemlju, ali trudit ćemo se da ih što više zadržimo ovdje i da im stvorimo bolje uslove za posao. Došla sam na obuku ispred Agencije za razvoj koja me je podržala ove godine za samozapošljavanje, nadam se dobrim rezultatima i da ću dosta toga naučiti. Obuka je pored mladih preduzetnika namijenjena i pojedincima koji žele da steknu znanja i vještine pomoću kojih će da steknu prednosti u odnosu na druge kandidate pri traženju posla ili će poboljšati svoje pozicije na već postojećim poslovima. Pored toga na obuci se uči vještine koje su korisne i studentima i onima koji se spremaju za studije.